Učenici šestog razreda, dobrodošli u video lekciju iz tehničke kulture pretvorba energije. Ja sam Jasminka Gerin, učiteljica tehničke kulture i informatike. U povijesti ste učili da je energija jedan od pokretača u razvoju ljudske civilizacije. Znači, ljudska civilizacija nezamisliva je bez pretvorbe energije. To opisuje jedan od temeljnih zakona u prirodi koji se zove Zakon o očuvanju energije. I on nam kaže, energija ne može nestati ili nastati ni iz čega, ona može prelaziti s tijela na tijelo i može prelaziti iz jednog oblika u drugi i može se pohraniti. Sjetite se gdje ste to učili. Učili ste u prirodi petog razreda. Prošle godine učili ste da je energija pohranjena u različitim tvarima ili pojavama koje nazivamo izvori energije ili primarni izvori energije. Što mislite, možemo li koristiti te izvore energije neposredno? Možemo u korisne svrhe upotrijebiti samo sunčevo zračenje, termalne izvore i unutrašnju toplinu zemlje ili geotermalnu toplinu. Ostali izvori energije ne mogu se neposredno upotrebljavati, već ih je potrebno pretvoriti u korisne oblike energije. Da bi izvore energije pretvorili u korisne oblike energije, potrebna nam je grana tehnike koja se naziva energetika. Ona se bavi proučavanjem pretvorbe različitih oblika energije u potreban oblik, prijenosom i raspodjelom energije, postupcima racionalne upotrebe energije, posljedicama proizvodnje i iskorištavanja energije na prirodni okoliš. Prošle godine ste spominjali i podjelu. Ta uobičajena podjela izvora energije je na neobnovljive izvore energije i obnovljive izvore energije. Neobnovljivi izvori energije su ugljen, nafta i zemni plin, koji se jednim imenom zovu fosilna goriva. I još neobnovljivi izvor energije je nuklearna energija koja koristi nuklearno gorivo uran. Obnovljivi izvori energije su energija sunca, vjetra, vode, geotermalna energija, energija biomase. Pogledajmo našu planetu Zemlje i što mislite, koji dio planete Zemlje koristi neobnovljive izvore energije? Ovaj donji dio planete Zemlje koji je crn koristi neobnovljive izvore, fosilna goriva i nuklearno gorivo su ograničenih izvora i jednom će se potrošiti, a kod skladištenja nuklearnog goriva imamo veliki problem jer je ono radioaktivno. Fosilna goriva kod svog izgaranja onečišćuju okoliš, proizvode plinove CO2 i SO2 koje izazivaju globalno zagrijavanje, klimatske promjene, kisele kiše i ozonske rupe. I zato je taj dio planete Zemlje crn. Gornji dio planete koristi obnovljive izvore energije. Oni se ne umanjuju,
bez obzira na njihovo korištenje, jer se stalno obnavljaju i idealni su za okoliš i zdravlje ljudi, što i sama ova zelena boja planete pokazuje. Ponovimo obnovljive izvore energije na poveznici ili skenirajte QR kod i pristupite povezivanju i razvrstavanju pojmova. Kada smo ponovili obnovljive izvore, pogledajmo koje su to tehničke tvorevine koje pretvaraju izvore energije u korisne oblike energije. Energija vode ili hidroenergija je najčešće korišteni obnovljivi izvor energije. Energija vode nastaje strujanjem vode u prirodi, na kopnu, u rijekama i potocima i morima, plima, oseka i morski valovi. Energija vode je prvi izvor koji je čovjek koristio i naučio ga kontrolirati. Energija vode u povijesti se upotrebljavala za pogon vodeničkog kotača koji je pokretao mlinsko kamenje ili pogonio razne alate ili strojeve, pile, crpke, kovačke mijehove i čekiće. Danas tehnička tvorevina za pretvorbu energije vode je hidroelektrana. Prema ovoj šemi voda se pretvara u mehaničku energiju pomoću vodne turbine. Te pretvorba mehaničke energije u električnu pomoću generatora. Električna energija koja dođe do potrošača u pomoću raznih električnih trošila pretvara se u toplinsku, mehaničku, kemijsku i energiju za rasvjetu. Daljnja pretvorba energija je vjetra. Isto tako, energija vjetra se upotrebljavala od davnina za pogone mlinova te radnih alata i strojeva. Tehnička tvorevina za pretvorbu energije u korisni oblik energije se zove vjetroagregat. Vjetar pokreće vjetroturbinu. Vrtnja vjetroturbine mehanizma prenosi se na generator i iz mehaničke energije se stvara električna energija koja također kad dođe do potrošača pretvara se u korisne oblike energije pomoću različitih električnih trošila. Više vjetroagregata na bliskoj udaljenosti nazivamo vjetroelektranama. Daljnja pretvorba je pretvorba energije sunca koja je najjednostavnija jer se može izravno pretvoriti tehničkim tvorevinama u električnu i u toplinsku. Pretvorba energije sunca u toplinsku energiju vrši se pomoću solarnog kolektora. Sunce zagrijava vodu u solarnim kolektorima, a zagrijana voda koristi se za grijanje prostorija i potrošnu toplu vodu. Kod fotonaponskog članka energija sunca se pretvara direktno u električnu energiju koja se pretvara u korisne oblike energije pomoću raznih električnih trošila. Sljedeća pretvorba obnovljivih izvora energije je toplinska energija zemlje. Ona se može pretvoriti na dva načina. Direktnim putem, znači da se geotermalna
toplinska energija koristi direktno. Najčešće korišteni geotermalni izvori su gejziri, iz kojih vruća voda ili para izlazi na površinu zemlje. Topla voda se koristi izravno za zagrijavanje prostorija i potrošnu toplu vodu bez pretvorbe u druge oblike energije. U postrojenjima za upotrebu geotermalne energije, gdje se obavlja pretvorba toplinske energije u mehaničku, a mehanička u električnu, vodena para koja je dobivena iz ležišta tople vode pogoni parnu turbinu koja proizvodi mehaničku energiju, koja pokreće generator koji pretvara mehaničku energiju u električnu, a električna u korisni oblik energije, toplinske, mehaničke, kemijske ili energije za rasvjetu. Sljedeća pretvorba je energija biomase. Najstari takav oblik energije je ogrjevno drvo, koje se koristi za zagrijavanje prostorija zračenjem i zagrijavanje vode za sustav centralnog grijanja. Danas je energija biomase koja se dobije od tvari biljnog ili životinjskog podrijetla zamjena za fosilna goriva. Biodizel koji se dobije iz uljane repice, soje ili suncokreta koje imaju veći udio ulja, a bioetanol se dobije iz šećerne trske ili kukuruza. Isto tako postoji postrojenje. Ovdje sam navela bioelektranu BTO Sisak koja koristi šumsku biomasu i proizvodi u spojnoj proizvodnji toplinsku električnu energiju kroz ove pretvorbe, znači toplinske energije u mehaničku, u električnu, do korisnog oblika energije koje pretvaraju električni aparati. Često se danas spominje energija vodika koja se dobiva iz obnovljivih izvora. Vaš zadatak je da na internetu istražite prednosti i nedostatke energije vodika. Kod pretraživanja interneta pazite na autorska prava, fotografije i ilustracija preuzmite na stranicama koje imaju dozvolu. Napravite kratki esej i gotovi uradak stavite u mapu na u OneDrive-u na poveznici ili pristupite pomoću QR koda ili se dogovorite sa vašim učiteljem tehničke kulture. Ponovimo gradivo pretvorbe energije. Obnovljive i neobnovljive izvore energije prepoznajte i razvrstajte na poveznici ili joj pristupite pomoću QR koda. I povežite tehničke tvorevine za pretvorbu s izvorima energije na ovoj poveznici ili joj pristupite pomoću QR koda. Učenici 6. razreda, hvala vam na pozornosti, želim vam sve dobro i vidimo se u nekoj novoj video lekciji.